Jedan kuranski ajet o kojem razmišljam već nekih 20-ak dana jeste ajet u kojem Allah dželle šanuhu nudi uspjeh na oba svijeta. To je ono što ljude danas najviše interesuje. Najviše se knjiga piše na tu temu. Kako uspjeti, kako biti uspješan, privrednik, čovjek, muž i tako dalje. Kako se snaći u ovom moru ludila. Kad i pametan čovjek pamet izgubi. A Allah dželle šanuhu u jednom kuranskom ajetu, 19. ajet sure El-Isra, Allah nam daje uzvišeni recept i garantuje uspjeh. Koga primijeni na ovome svijetu, bit će uspješan i na ovom i na budućem svijetu. Koji je to kuranski ajet? Kaže Allah tebaraka wa ta'ala, estaizu billah, وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةِ, ko bude želio onaj svijet, budući, وَسَعَ لَهَا سَعْيَهَا, i bude trudio se maksimalno da ga ostvari, وَهُوَ مُؤْمِنٌ, treća stvar, a bude vjernik pri tome, فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا, njihov trud će uspjeti. Zašto je ovaj kuranski ajet bitan, braćo, da danas zapamtimo ove tri poruke? Zato što su lahke i tiču se i ovog i onog svijeta. Dakle, Allah stavlja tri uvjeta da bi neko dobio džennet, da bi dobio budući svijet. A to je prvo da hoćeš to. Ima ljudi koji neće. Pričao sam s ljudima, kaže, što ću ja u džamiji? Na mene su ljudi navikli da sam ja loš. Pa kaže, ljudi će pogrešno misliti kad ja dođem u džamiju. Šta će, kaže, onda ljudi misliti o meni? On neće. On zna da mu može biti bolji, ali neće to. Ima ljudi koji piju. On zna da mu je bolje bez tog šejtanskog vina i šejtanske mokraće. Ali on neće bez toga. Ima ljudi koji nemoral čine. On zna da može bez toga, ali neće. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةِ, stvar je u čvrstoj volji, braćo. Da li imaš volju ili nemaš? Naša volja mora biti kao Bosansko brdo. Jaka, stamenita. Kad nešto hoću, hoću. Ima da to bude. A ne napola. Znate, kad dođete u općinu ili negdje u neku zdravstvenu instituciju ili ako hoćete nekad u islamsku zajednicu, pa vas tamo dočeka mrzovoljna osoba, pa smrknu tako da si mu pola familije pobio. Ti bi se odmah vratio. Zašto je to tako, braćo i sestre? Nema volje za onaj posao koji radi. Mrsko mu, sve mu mrsko. Pogledajte tako vam Boga našu omladinu. Sramota je da su uz Ramazan kafići bili puni. Muslimanske omladine. To su muslimanska djeca. Ali kafići puni. A sve se kuka, nema se, ne može se živjeti ovdje, ne valja Bosna, ne valja islamska zajednica, ne valja mi ovaj, ne valja mi onaj. Niko ne valja, a ti valjaš. A šta si uradio da promijeniš to stanje? Dakle, prvi uvjet za ahiret jeste Allah dželle šanuhu kaže da čvrsto hoćeš. Nema ne možeš. U rječniku uspješnih ljudi nema nemoguće. Nema ali. Ima ona naša bosanska izreka, kaže, ali djevojku ne udaje. Sve je fina, je lijepa, je pametna, je ali ima nešto. Nema ali, braćo. Ili ako mi dođe to, bit će to. Ako mi dođe ovo, moglo bi biti. Ne može tako. وَسَعَ لَهَا سَعْيَهَا, drugi uvjet za budući svijet jeste da mi uložimo od sebe maksimum. Nemojte tako vam dragog Boga da sve očekujemo neko će drugi. Doće neko drugi pa će nama džamije popraviti. Doće neko drugi pa će nama srediti zajednicu. Doće neko drugi pa će problem u mojoj porodici srediti. Nema toga. Uradite ono što je do vas. وَسَعَ لَهَا سَعْيَهَا, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svi moji sljedbenici, svi Bošnjaci, svi Albanci, svi Arapi, jedhulun al dženne.
Svi će ući u džennet. Subhanallah. Illa men eba, osim ono koji neće. Koja je ta budala koja neće u džennet? Ome jeba ja Rasulallah. Ko to neće, ko to odbija? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, opet lahak recept. Kome bude slijedio, on će ući u džennet. A kome ne bude slijedio neke filozofe, neke druge ideologije, on neće, on je izabru. Znači mi biramo kućemo i šta ćemo. Wasa'a laha sa'yaha. Tako vam dragog Boga. Jeste li ikad čuli da je neko posio pšenicu, a pobrao krompir? Jeste li ikad čuli da čovjek cijeli život živi nemoral, a onda na kraju hoće ono najbolje? Naprotiv, ed dunja mezra'atul ahire, na ovom svijetu se žanje za onaj tamo, sije da bi tamo požnjeli. Nemojte, braćo, neki griješe, pa kažu ja ću tamo, pa sve tam prebacuju. Pa dobro, gdje si ovdje, Bog ti dao dunja? Bog ti pamet dao. Gdje si ovdje? Kako ovdje živiš? Od čega ovdje živiš? Šta ovdje radiš? Kakav ti je položaj u društvu? Znači moramo sve uraditi što traži budući svijet. Wa huwa mu'min. I treći uvjet Allah dželle šanuhu kaže da bude vjernik. Ko bude imao čvrstu volju, ko bude radio po toj volji i ko bude ubijeđen da će mu to uspjeti, takav će ući u džennet. Kaže Allah dželle šanuhu fa ulaike kana sa'yuhum mashkura. Allah dželle šanuhu potpisuje i propisuje i kaže ko bude ova tri uvjeta imao, on će sigurno ući u džennet.